Mi smo se na stručnoj konferenciji u Bugarskoj na Višijadi predstavile radom koji je sadržao žirafsku pametnicu koju možete vidjeti pozadu nas. To je igrica koja sadrži 24 nivoe i ona omogućava deci sa posebnim potrebama da savladaju aktivnosti koje deca u vrtićima rade, odnosno deca redovne populacije. Sadrži, odnosno tako je koncipirana da ide od lakše ka težem i da može da savlada oblike i boje. Ono što je dobro kod ove igrice je da se može nastaviti dalje, da se mogu nivoje nadograđivati i po principu ove igrice se mogu izraditi i neki nivoji za druge aktivnosti koje deca u vrtiću obraćaju. Mi smo ovu igricu primenili tokom naše integrativne prakse u vrtiću i radili smo sa detkom koji ima posebne potrebe. Naše oduševljenje je bilo što je on igricu prihvatio i što je odigrao svih 24 nivoa i što nije bilo prepreke za njega. Bilo da mu je nešto bilo nejasno ili da je savladao odmah na početku, on je nastavio da igra igricu i da isprobava sve što je moguće sa njom. Igrica je napravljena tako da ukoliko ne pritisne tačan odgovor, njemu igrica kaže šta je pritisnuo. Ukoliko pritisne tačan odgovor, igrica mu daje znak da može da nastavi dalje.